stojeći pored mlina, u ulici Janka Veselinovića, setila sam se vremena kada sam kao sedmogodišnja devojčica učestvovala u snimanju dokumentarca Šabački jevreji. Ideja filma je bila da se ne zaboravi i evo, i posle 6 godina pamti priču o teškoj sudbini i stradanju jevrejskog naroda. Tada sam bila premala da razumem rečenici izgovorene u uvodu. Istoriju jevrejskog naroda prate progoni, dijaspora i stradanje. Treći Rajh je ubio 6 miliona jevreja. Ali dovoljno odrasla da nastavim da tražim odgovor na pitanje zašto je ovaj veliki narod morao toliko da pati. Stari mlin, vidno oronuo, tajanstvena je građevina. Unutar njegovih zidina, pre skoro 80 godina, sklonište je našlo 520 pripadnika jevrejskog naroda, emigranata, učesnika transporta Kladovo-Šabac. Uspeo da priču izbjeglicama sačuva za sve ljude koji požele da je čuju i ponovo ispričaju. Bežeći od nacističkog progona, velika grupa jevreja iz Beča, Berlina i Gdanska u decembru 1939. iz Bratislave krenula je brodom s namerom da stigne u Palestinu. S obzirom da nisu imali ulazne vize, rumunska policija im nije dopustila prolaz, pa je transport bio prinuđen da ostane u Kladovu. Tamo za izbjeglice nisu postojali dobri uslovi za život i kako im je bezbjednost bila ugrožena, jugoslovenska vlast donela je odluku da se oni iz ove podunavske varošice presele u Šabac. 22. septembra 40. u Šabačku luku na 3 šlepa stiglo je oko 1200 jevrejskih izbjeglica. Njihov prihvat organizovao je gradonačelnik dr. Mile Petrović. Smešteni su na nekoliko lokacija u gradu, a najviše ih je bilo u mlinu Vukosavljevića, zgradi podignutoj 1930. Tog dana broj žitelja Šapca uvećao se za skoro 10%. Dobrom organizacijom u mlinu, kao i na ostalim mestima, život izgnanika krenuo je normalnim tokom. Sa radom su započele lekarska i zubna ordinacija, apoteka, kuhinja i zanatska radionica. U sinagogi je sa radom otpočela škola. Neki od njih su odlazili u šabačku čitaonicu, tamo uzimali stranu štampu i tako se informisali o događajima u svijetu. 4 Jevreja, prvoklasni fudbaleri, odmah su se uključili u rad fudbalskog kluba Mačva i postali stalni deo tima. Najpoznatiji među njima bio je Kurt Hilković, bivši reprezentativac Nemačke. Šapčani koji su dolazili kod izbjeglica kažu da je na jednom zidu bila ogromna slika, prikaz raja ispred kojeg su razvučene rešetke. Još kažu da je to delo umetnika iz transporta i da je prekrečeno odmah po okupaciji. Nastupila je ledena zima 1940. Gradonačelnik Mile Petrović organizovao je seču hektara porodične šume i tako spasio je emigrante od smrzavanja. Snovi o brodu koji će doći i odvesti ih u obećanu zemlju gasili su se 13. aprila 1941. ulaskom Nemačke vojske u Šabac. Tada su za Jevreje nastali teški dani. Naređeno je da svi moraju da nose žute trake, zabranjeno im je da posećuju bioskope i parkove, zatvorene su im ordinacije i radnje. Tog leta Jevreji, starosedeoci i izbjeglice oterani su u logor na Savi. Muškarci su morali da obavljaju teške fizičke poslove, a žene da čiste kasarne i oficirske sobe. Po povratku sa krvavog marša u Jarak, sve Jevreje, muškarci iz šabačkog logora Nemci su sproveli u selo Zasavica i 12. oktobra 1941. streljali zajedno sa Romima. Žene i deca ostali su u logoru do 26. januara sljedeće godine, kada su po velikoj hladnoći oterani na sajmište i tokom marta i aprila ugušeni u gasnom kamionu dušegupke. Nadam se i verujem da ova tužna priča neće biti zaboravljena. Zaslužuje večno pamćenje. Vrijeme prolazi, mnogo je pitanja. Na neka od njih pronašla sam odgovore i nastavljam da ih tražim. Ali ipak i dalje ne shvatam zlo i želju da se jedan veliki narod surovo uništi. I nikada neću.